Škola za bolje novo doba. Ko je za? Ja, jer hoću da me škola spremi za život. Edon, në një kohë kur fëmija po rritet, do doja të sigurohe shatë aj të kënë pështetje. Program Y me pomoga da steknem životna znanja za budućnost. Znanja o zdravim životnim stilovima, rodnoj ravnopravnosti i nenasilnoj komunikaciji. Program zdravog i bezbednog školovanja koji pomaže djeci da bolje shvate sebe i svijet. Ne mosojim për përgjithsim personalje dhe pranimit të tjerëve. Do sada je u njemu učestvovalo više od 100.000 učenika i učenica. O škola će programi i Darina Đaškol. Za školu koja daje više od znanja, pridruži se. Vreme je da program Y stigne do svake škole. Potpiši deklaraciju pokreta Budućnost za mlade.